Želim u ime lokalne samouprave koja je organizator ovog ručka da vas pozdravim i da vam se zahvalim na uspješnoj saradnji u toku 2019. godine. Kako mi je Goran dao podatke, preko 1 milion evra, odnosno preko 110 miliona dinara je uloženo u poljoprivredu ove godine u Pirot, naravno. Od toga su subvencije negde polovina, dakle iz grada smo finansirali, sufinansirali subvencije od 50 miliona dinara i više. Što znači da unazad nekoliko godina ima ozbiljnih ulaganja u poljoprivrednu proizvodnju u Pirotu. Ja vam želim da budete što uspešniji, da vam je poljoprivredna proizvodnja što je moguće isplativija i ekonomičnija, a na našu podršku možete da računate i dalje. Istovremeno, pošto se bliži kraj ove godine, želim svima vama da čestitam novu godinu. 2020. je prestupna godina, imamo dan više, pa neka u tom znaku imate i vi više svih poljoprivrednih proizvoda i da bude što je veličetnija godina.